Bismillahirrahmanirrahim. Mi smo mislili da danas bude u redu za sve, zbog sastanaka ili zbog vrijeme, svi nisu mogli, ali svakako, inšallah, prema planu, mi ćemo koristiti ove prilike i držimo svoj program. I sastanak će početi sa učenjem Kur'anu. Gospodin Kemal Sukara neka dođe uči jedan dio Kur'ana sa ljudom. I poslije Čazam Gratović on će učiti radnje. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون وكم حقا كانوا على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون فسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع ذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشروا بمغفرة الأجر الكريم. U ime Allaha milostivog, darovca bez stradanja samilosnog. Jasin, ja Sejid, o poglavari, tako mi Kur'ana mudro, zaista si ti od izaslanika na pravom putu upućen. Poslan od moćnog milostivog, da upozoriš narod čiji očevi nisu bili upozoreni, pa su oni nemarni. Zaista se obistinila riječ na većini njih, jer oni neće vjerovati. Zaista mi oko njihovih vratova stavljamo ovratnike koji stižu do brada, zato su oni uzdignutih glava. I mi pravimo barijeru ispred njih i barijeru iz njih. I natkrivamo ih, zato oni ne mogu vidjeti. I njima je jednako bilo da ih ti upozoriš ili ne upozoriš, oni neće vjerovati. Ti možeš upozoriti samo onoga ko slijedi savjet i boji se milostivog u nevidljivog. Zato mu podaj radosne vijesti i o oprostu i plemenitoj nagradi. Zaista mi smo ti koji dajemo život mrtvima i mi bilježimo ono što oni šalju unaprijed. Bilježimo ono što oni šalju unaprijed i ono što ostavljaju iza. I mi smo sve stvari zabilježili u jasnoj knjizi. Zakonodavno. Assalamu alaikum. Sva bogatstva ovog svijeta u jednom bi času dao, kad bi me ko gledao pored Kjabe, kad bi stao, kad bi me ko ugledao
vidim Bejtullah, u Bejtullah, kad bi ušao na seždu bi Rabu pao, sa sudama u očima, vječito bi tu ostao, sa sudama u zikiru, vječito bi tu ostao. Allah, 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 ja Allah, daj da vidim Bejtullah. Allah, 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 ja Allah, daj da vidim Bejtullah. Kad vi Zemzem vode pino, teret duše ja bi skinuo. Lebejke Allah, srce zbori, hvala Rabu što me stvori. Lebejke Allah, srce zbori, hvala Rabu što me stvori. Allah, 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 ja Allah, daj da vidim Bejtullah. Allah, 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 ja Allah, daj da vidim Bejtullah. Allah, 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 ja Allah, daj da vidim Bejtullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on je naš vođa i on je vođa za svi oni koji su prošli i on je isto vođa za oni koji će tek dođe poslije nas. Njegov riječ, njegov zakon će ostati do sudnjeg dana. I svi koji bi sada služili islam, oni to bi služili samo radi njega. Zato što Allah njega poslao i Allah rekao, on je poslanik za svi ljudi. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i rekao da na zadnji doba pojaviti Isa ibn Marijem i doće Imam Mahdi. U jedan hadis od Ibn Mađa bio rečeno, Imam Mahdi i Isa će biti jedna osoba. Nama je to potpuno jasno. Ovo je bila metafor i časni Kur'an potvrđuje za smrt Isa a.s. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ovo je jedan hadis od Hazrat Abdullah bin Umar koji prenesi, kada Isa bi došao, on će oženiti i on će imati djece. I običajni Mesija a.s. obavijestio i objasnio ovo hadis i rekao, to znači da ima običajni Mesija, on će imati jedan uzvišen sin. I ako je došao običajni Mesija, ako sada imamo redom halife, oni svi služi islam, nema ni jedan halifa
ili običani Mesija koji misli da on ima isto statut kako časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je umro, onda Allah podario Hazrat Abu Bakr Sadiq, njemu podario da je čast da postane prvi halifa, onda Hazrat Umar, Hazrat Usman i Hazrat Ali, i onda više nismo imali taj duhovni vođi. Onda ovaj hilafat promijenio kao kraljstvo. I na ovo časni Kur'an govori Islam će imati dva doba. Jedan doba kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao i on završio šta se tiče šerijat, šta se tiče zakona. I na kraju opet na kraju će biti druga doba Islama i na ovo dobe Islam treba da se širi. To znači na prvo vrijeme je bio završeno šerijat, zakon i sada to je bio Božja naredba da Islam širi. I običani Mesija Islam prije nego svoje tvrdnje on već počeo da služi Islam, već vodio nekoliko debate sa kršćanima, sa hindusama i uvijek on dobije pobjeda. I jednom kada su tražili od njega da on pokaže jedan dokaz da Islam je istinita vjera, i onda on otišao prema Božje naredbama, jedan grad koji se zove Hušjarpur, i 40 dana on bio sam i dan i noć provedio ovo vrijeme samo za molitvama na zikrima. I na kraju on dobio jedna objava od Boga i ta je objava on štampao 20. februar 1886. godine i to je bio neka kao reklama i to se zove Sabaz Ištihar, to znači kao zelena reklama. Papir bio zeleno, zato se tako nazva. I onda on rekao, Allah njega dao radosni vijest da ću dobiti jedan sin i taj sin će služiti Islam i taj sin će širiti Islam do kraja svijeta i njegov ime će ostati. I onda on odmah to rekao, obično ne može ni jedan čovjek da on tvrdi da on poslije braka, da on će imati djece, zato što ovo je u Božjim rukama, ko zna, možda čovjek ima bolest, možda žena ima bolest i ako bi dobijaju djece, onda ne se zna da li će biti muško ili žensko. I ovo, kada mi gledamo ovo sve stvari, ovo je jedan veliki dokaz za istinit Hazrat Mirza Ghulam Ahmad al-Islam. I 12. januar 1989. godine, to znači skoro prije 2 mjeseca od kada je počeo džumat, on dobio taj sin, Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad, i onda on obavijestio da je Allah već ispunio ovog raskazanja. Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad, šta se tiče obična škola, on nije mogao da položi, na primjer, ovo srednja škola. Prije ovi učitelji uvijek njemu su dali popust zbog oca, ali kada je bio ovo zadnji ispit, onda je pao. I običani Mesija Islam isto, ja sam pročitao, neki učitelji kažu vaš sin je puno slab i neka, zašto uzimate neke mjere, ali onda on uvijek rekao, ovo ja pošaljimo radi reda, ali šta se tiče za njegov znanje ili ovo sve je kod Božje rukama. Allah uzmio taj odgovornost. I tako, šta se tiče ovo obrazovanje, on nije imao, ali
On kasnije kaže, bio sam mladi, jednom ja sam u viziji došao jedan malik i malik meni rekao, hoćeš da tebe naučim tafsir, objašnjenja sura Fatiha? Rekao sam, hoću. I onda malik počeo meni da uči i rekao, do sada ovi prethodni učenjaci, oni su samo znali do ijaka nabudova, ijaka nastajanja. I dalje oni ne znaju. I tebe ću učiti, još hoćeš učiti dalje, on rekao jasno. Kaže, onda sam se probudio i tada bio doba od prvi halifa i njega sam rekao i onda on bio lud i rekao, zašto nisi odmah pisao šta si dobio o znanju. Ali kaže, on bio tada mladi, možda imao 15 godina ili nešto. Kaže, jednom naši od škola, mi smo otišli da igramo jedna utakmica u neki drugi grad. I mi smo išli kao djece i kada smo završili i tamo ovi ljudi, drugi muslimani, oni su znali da ja sam sin Mirza Ghulam Ahmad koji tvrdi da on je običajni mesija. I onda oni su rekli, vi ste došli, neka držite neki nama vas. I kaže, ja nisam uopšte bio spreman da nešto govorim, ali onda sam počeo da obavijestim tafsir od surat Fatiha. I kaže, ja ne znam odakle ovo znanje dolazi, na primjer, od ostalih stvari, jedan stvar što je on rekao, kada mi učimo sura Fatiha, časni poslanik sallallahu alaihi sallam dobio u Mekka, dok on boravio u Mekka. I tamo su bili samo mušrik, nevjernik. Ali sura Fatiha se kaže, neka Allah nas spasi put od Magzubi alejhim i Zalin, da ne budemo među ovi kao ovi su Džabrije i kao kršćani. I opšte Allah nije spominao za ovi mušrika sa kim su muslimani tada su sukobovali. Kaže, ja sam rekao, ovo bio dokaz da ovi mušrik oni će nestati. I u budućnost Islam će imati problem i susret sa kršćanima i sa Džabrijama. I kaže, kada ovi ljudi su slušali, oni su rekli, ovakve stvari mi nismo nikad učili. I to znači Allah njega već spremio od početka. I poslije 26. maja 1908. godine Hazrat Mirza Ghulam Ahmad a.s. on preselio i tada njegov stari sin, on imao samo 19 godina. I kaže, ja sam stojao kod njegovog tijela i poslije njegov smrt i obećao sa sobom i obećao sa Bogom i pravio jedna zakljetva i rekao, o Božje, ako cijeli džemat njega napusti, ja neću njega napustiti, ja ću uzeti njegov zadatak i ja ću širiti njegov poruka u širom svijetu dok ja živim. Možda da umrem radi ovog poruka. I vi vidite, obično kada jedan mamak, on ima 19 godina, 20 godina, ko misli za vjera, ko misli da bi on uzio neki takvi zadatak, ali zato što on imao takva odgoja od običajnih Mesija a.s. i od svoje majka koja žena od Imam Mahdi a.s. Ona pripadala jedna odvišena porodica i dosta ona je bila odgojena i tako ona odgojila svoje djece. I tako poslije, kada je običajni Mesija a.s. preselio i džemat odaberao Hazrat Maulvi Nuruddin kao prvi halifa i on njega služio, on bio pokoran na svako pogled, šta god halifa rekao, on njega slijedio. I 13. marta 1914. godine
Hazrat Khalifatul Masih prvi on preselio. I tada među član džemata jedna velika grupa ljudi i oni su već vidjeli njegove vrline, neki učeni, neki koji su vodili račun u džemat. Zato što u doba Imam Mahdi Islam, poruka džemata se širi, dosta ljudi prihvati, ljudi su počeli da daju članarina i onda zbog financija, zbog nekih drugih razloga, neki ljudi su rekli Imam Mahdi Islam treba da bude neka udruženja za takve stvari. I onda on osnivao 1906. godine jedna takva udruženja koja se zove Sadranjman Ahmadija. I Hazrat Maulvi Nuruddin bio predsjednik. I običajni Mesija rekao, njegov jedan riječ više vrijedi nego ovo 100 od drugih ljudi, toliko Imam Mahdi Islam imao povjerenje za Hazrat Maulvi Nuruddin. I ovo udruženja bila samo za takvi svrh i sutra dan ako bude neki problem zbog poreza ili zbog nekih drugih razloga, onda treba da bude neka druga osoba odgovorna, da ne neko vlada traži Hazrat Mirza Ghulam Ahmad zbog takvih stvari. I ti ljudi koji su bili poglavari, oni su već vidjeli vrline od Hazrat Mirza Bashir ad-Din Mahmud Ahmad. I onda oni su očekivali da bi poslije njega on će postati halifa. I oni su već nešto planirali prije toga, štampali su neki reklame da nama nije potrebno hilafat i mi možemo taj udruženja, može da vodi račun za taj stvar. Ali većina dio džemat, oni su znali da ne možemo da budemo bez hilafat. I hilafat je naš sada biti život za džemat. Ali ovi ljudi, oni su rekli, sada ne treba da pravimo izbor odmah, to ćemo razmisliti za 3-4 mjeseci, tek tada će biti izbor za drugi halifa. Ali džemat rekao, ne može da bude dženaza od Hazrat Maulvi Nuruddin dok ne bude novi halifa. I onda ti ljudi su odrekli i većina dio džemata koji su tamo bili prisutni, negdje 2000 član džemata, oni su prihvatili Hazrat Mirza Bashir ad-Din kao drugi halifa i odmah su dali zakletvu i tako većina dio džemata ostao za njega. I tada on imao samo 25 godina. Ovo, ja sam zaboravio da u početak kažem, u naš džemat mi ne slavimo rođendan, ne slavimo rođendan za običajni Mesija, ne slavimo rođendan za bilo koji halifa, nego ako mi nešto slavimo, to mi slavimo da kažemo za Božje znakovi, kako je Allah obećao i kako Allah ispunio svoje obećanje. I ovi preskazanje što su bili ispunjeni, ovo su Božje znakovi i časni Kur'an kaže treba da vi sjetite, treba da vi pričate o tome zbog Božje darova, Božje znakovi. I zato u naš džemat svake godine 20. februar mi slavimo jedan dan za obećanog sina koji je bio drugi halifa i koji je napravio ovo sve struktura džemata. I kada je on postao halifa, on imao samo 25 godina, prilikom mlada. I džemat imao mnogo problema. Od vanjske strane džemat nije bio u jednom mjestu. Kadijan do tada isto nije bio voz, baš bio daleko od civilizacije. Ali čim on postao halifa, on odmah poslao jedan misionar u Engleskoj, onda poslije kratko vrijeme jedan imam poslao u Americi, onda poslije 1920. godine poslao par u Afrika i džemat
bio puno siromašan. I ljudi koji su dali džanda, oni nisu bili bogati, neki su bili zemljeradniki, neki ovako, ali od početak on puno trudio da naši ljudi, da oni treba da obrazovaju, da budu dobro na ovom nivu. I onda od početak on nazvao omladine, da oni daju život za džemat, da budu misionari, da se širi poruka u širom svijetu. Zato što za svakog njegov govor to izgleda da njemu nešto gori, da treba da mi, čim prije da mi treba da se pobjedimo za islam, da širimo islam. I kaže on u jednom govoru, kada ja legnem na večer, onda ja mislim, kliko na mene treba da gradimo džamija, da bi cijeli Evropa na svako mjesto, na svaki korak, na svaki grad, na svaki selo, mi bi imali svoje džamije. Onda kaže ponekad ja počinemo da on isto vidi svoje stanje, da bi napravili 50, onda mislim ovo je ništa, onda 500, onda 5.000 i onda 200.000 i onda kaže ovo ja ovako sanijam isto, ja mislim koliko nama treba imami koji bi su širili islam. I kaže ja onda volim i od svaki korak i svaki ulica u Evropa se uči azan i tako Božje ime i ime časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem stigne na svako mjesto. I u džemat on napravio ova struktura, ovi sve organizacije, Lajna Mavla za žene, Hudamul Ahmadija za omladine, muškarac od 15 do 40 godina, Ansarullah, muškarci više od 40 godina, onda Tfarul Ahmadija, muški djece od 7 do 15 godina, Nasratul Ahmadija, djevojke od 7 do 15 godina. I tako on napravio taj sistem, onda ovo sistem da svaki džemat mora da ima predsjednik i sekretar za financija, za tablig, za išati, ovo sve stvari što džemat ima sada, on to napravi. I vodio džemat 52 godine, od 1914. godine do 1965. godine, do kada je on preselio. I napisao više od 200 knjige i mnogo govore. I u 1934. godine tada tamo bio Englezi, oni su imali vlast i oni su isto postali protiv džemata. Pustili su drugi muslimani da oni napravi svoje sastanku Kadijan i nekoliko puta. I ti hođe su došli i oni su rekli mi ćemo sada srušiti Kadijan i neće niko saznati čak na ovom gradu da bi ljudi pitali koje mi za Ulema Ahmadi ne bi niko znao u Kadijan, tako oni su tvrdili. I onda halifa rekao i počeo jedna šema koja se zove Tehrik Jadid. To Tehrik, to znači jedna kao pokret i Jadid nešto novo. I onda on rekao mi ćemo sada uzeti osveta i naša osveta je da oni su došli da ugasimo svjetlost ovdje, mi ćemo sada širiti islam na svako mjesto, na svake države. I tako u njegov život džemat počeo svoje ovo poruka do 46. države, 146. vani su otišli van Indija, 16 jezika je bio završeno prevod časni Kuran i džemat otvorio na razno mjesto 74 škole, 17 bolnice i nekoliko novine. U njegov doba jedan kršćanski misionar došao iz Americi. I on vidio džemat kako se radi i kada je otišao nazad
i pisao jedan članak. I kaže, ja sam tamo vidio da je ovo mjesto je daleko, ali vidim koliko oni štampaju knjige, pogotovo protiv hrišćanstvo, i oni imaju kontakt sa nekoliko država, iz Engleske, iz Francuske, Singapur, dolazi ni pismo, ni odgovori na razno mjesto. I vidio sam da njihovi nekoliko ormari su pun sa literaturom i taj literatura je protiv hrišćanstva. I kaže, oni mene izgledaju kao ovo su oružje protiv hrišćanstva. I rekao, moguće je ponekad nešto se dešava što nije moguće. To znači da je rekao, oni može da pobjedi za islam. I isto u Indiji jednom Hindu, oni su počeli neki pokret koja se zove Šudi. To je bio njihov plan da svi muslimani koji žive u Indiji treba da mi vratimo na staro vjerovanje prije islama. I na dosta mjesto oni su uspjeli. I halifa, on, svaki halifa šta god bude, Allah nama podario takva vrsta ovi vođe, da oni ne vidi samo svoj dom, da ne vidi samo šta se dešava među naše član džemata i Ahmadi, oni isto imaju puno duboku vid za dobrobit, za čovječanstvo, za dobrobit, pogotovo za muslimana. I onda on nazvao član džemata da treba da idete i dajte svoje vrijeme. Ovi profesori, učeni ljudi u džemata ili čak ako koji nisu bili učeni, rekao da vi odvojite koliko mi možete, mjesec dana, 3 mjesec, i onda pravio neki sistem i poslao njih na daleko mjesto. Indija je velika država. I rekao da oni sve to treba da završi sa svom troškom. I toliko bio snažan taj pokret od džematske strane i Hindu nisu uspjeli. I čak poslije toga jednom oni su nazvali drugi muslimani da pravimo neki mir međusobno i muslimani su otišli i nisu nazvali Ahmadi. Onda Hindu su rekli, mi više problema imamo sa Ahmadi. Kako možemo da mi smirimo sa vama ako ne dođe njihovi neki čovjek? I kada je on ovo počeo, on isto pravio neki pokret za članove džamata, treba da živi jednostavno život, da ne puno potroši. I zabranio da ne smije niko da jede, da kod kuće jedete samo jedna vrsta hrana i šparate pare za islam. Naprimjer, tamo ovi bogati, siromašni ljudi svakako, oni kuhaju jedno, naprimjer, kao smo danas jeli, šorba bio i halijeb i toliko. Nema nešto drugo. Ali bogati ljudi, oni jedu više vrsta hrana, nije samo jedan, možda 3-4 vrste. I njegov sin, Hazrat Mirza Tahir Ahmad, on kaže u svojoj knjizi, tada kod kuće oni su imali jedna vrsta hrana. Nekad ovi dal, kao, znate vi dal, šta je? Ovo, neki obično, kako? Ja, liječa, ovo nešto. I tako vrsta, i Hazur kaže, jednom, ne znam šta je, ja sada ne pamtim dobro, kaže, jedan dan oni su kuhali nešto, mimo toga, bio nešto malo. I kada je halifa došao za jest i vidio tamo ima nešto 2 vrsti stvari, on nije sjedio, bio puno ljut i rekao zašto se tako bio napravio. I to je trajao dugo. I onda ovi Ahmadi koji su bili bogati, oni su držili ovo.
I ja sjećam isto dok sam bio u Rabwa, u Pakistanu, u početak tako je to bio. Za džemat, na primjer, kada bude svatba, ako svatovi dolazi od isti grad, na primjer od blizu, onda džemat rekao ne smije da vi kuhati hrana, možda bude samo kafa ili čaj. I cijeli džemat onda drži to, onda ne misli da li su bogati ili sromašni, svi to drži kako je odlučeno, tako oni radi. Inače, ovo je privatna stvar, ali ponekad za islam, ako je potrebno, onda se tako radi. Ovi ljudi od Musa a.s. časni Kur'an kaže ni Allah dario jedna vrsta hrana što su morali svaki dan jedu i brzo to ni dosadio. Onda oni su rekli, o Musa, moli svog gospodara da dadne nešto drugo. Nama fali luk, nama fali krompir, nama fali ovi povrće, takve stvari. Ali ovo drugi kalifat nije rekao nešto kao da jedete svaki dan isto, može, to je bio malo lakšanje da možete kuhati nešto drugo. U 1939. godine džemat slavio khilafat Jubili i tada bio on imao 25 godina kao njegov doba za khilafat. I tada prvi put on naredio da džemat napravi svoje zastava. Ovo zastava što mi ovdje podignemo svake godine i ovo je počeo tada. I onda tako Hazur odlučio ovo vune što treba da koristi, sledbenik od imama Mahdi a.s. treba da posadi i ovi žene koji su isto prihvatili džematu doba imama Mahdi a.s. one su napravili taj zastava. Tako to je bio čisto od ručna radi koje su radili za ovi sledbenik imama Mahdi a.s. I 1947. godine tada Indija bila podijeljena među Pakistan i Indija. Tada halifa naredio i pomagao i svi Ahmadi oni su glasali za Muslim Lig, za Pakistan. A na druge strane Hindu oni su upozorili halifa i oni su rekli vi ne znate kakvi su ovi muslimani. Oni su ubili vaši ljudi u Afganistanu, u Kabul i oni će ponašati isto protiv vas i nemoj da pogrešite, vi treba da glasate za Hindu, da budete sa Indija. Ali halifa rekao, mi ne mislimo za sebe, mi mislimo za muslimana. Ako sada mi ne pomažemo, možda ne bude Pakistan. I rekao, nama nije briga šta će oni raditi sa mnom poslije toga. Nama je briga sada da mi treba da budemo sa pravdom. I tako džemat pomagao u Pakistanu, čak vođa pakistanska vođa Muhammad Ali Jinnah koji je bio osnivač, on bio lud zbog ovi drugi muslimana, otišao u Engleskoj, on bio veliki jedan učen čovjek i baš tada završio kao advokat ili na visoki nivo. I tada on imao nekoliko miliona plata zbog posla, baš bio on. I onda drugi halifa rekao imam u engleskog džamija da njega kaže da on vrati i tako je to on bio. Džemat pomagao i vratio. Ali 1953. godine u Pakistan oni su napravili nemiri za naši ljudi, zapalili su kuće, ubili su nekoliko član džemata, zapalili su radni od džemata, ali to drugi muslimani. I kako su Hindu rekli, tako je bio, ali džemat bio čvrst. I halifa, on molio i onda je prošao taj šta se tiče problema. I Allah njega dao toliko mudrost i on odmah shvati šta hoće da čovjek kaže. Kaže se jedan filozof došao kod njega i kaže,
ako jedan čovjek, on sjedi u čamac i ako je došao do cilj, da li sada je pametno da on izađe iz čamaca ili da sjedi još? I halifa odmah rekao, ako taj more ima kraje i ako ne izađe, onda mi bi rekli da taj čovjek nije pametan, on treba da izađe. Ali ako je on sjedi na takav čamac i on plovi na takve more koje nema kraje i čim on misli, ovo je sada kraje, čim on izađe, on odmah će to biti. I taj filozof čovjek, on mislio, ako čovjek nađe Boga, onda više nije potrebno da se obožava. I on tako njega odgovorio. I u Engleskoj džemat u njegovo vrijeme napravila prva džamija 1924. godine i ženska organizacija Lajna. Oni su dali sve financija, isto u Engleskoj džamija, u Njemačkoj džamija koja je džemat gradio, tako je to bio. I svugdje on tako poslao poruka. I sada mi bilo gdje radimo i dosta ljudi koji su širili ovo poruka, dosta oni su uzeli od njegov znanje. Mi isto koristimo od njegov znanje. Sreo sam, dok sam bio u Pakistan, nekoliko naši ljudi koji su slušali njegovi govori, kaže ponekad on drži govor 6 ili 7 sati i bude mrak i sve sjedi i slušaju. I ima neki dio od njegov govor na urdu jezik, nema puno, ali ima neki koji su stavljeni na ovdje na YouTube. I sada na kraju ja samo učim samo jedan dio od njegov govor, da možda bi dobili malo ukus kako Allah njemu podario. I njega su isto zvali kao Sultanul Bijan, kao kralj za govor, koliko on uvijek usmeno priča i nekoliko sati on drži govor. Imamo njegova jedna knjiga na bosanskom Zikri Ilahi, Allahovo zikr, to je isto njegov govor. I isto imamo jedna brošura zašto vjerujemo u islam i ima jedan za običajni Mesija, to je isto njegov i još jedan Muhammad sallallahu Biblija, ja mislim tako što imamo na bosanskom. Ne znam sada još ako ima neki, ali treba da bude još mnoge knjige da bude prevodene. Jednom on na svom govoru on rekao, Allah mene naredio da ja trudim i da ja nosim i širim poruka Muhammad sallallahu alaihi wasallam i poruka časni Kur'an do kraja svijeta. Allah mene naredio da ja dobimo pobjeda nad sve lažne religije i da ni bude samo da njihova sreća bude samo poraz. Oni koliko želi hoće da trudi. Može da oni svi veliki moće i mnoštvo, oni skupa budu zajedno. Svi kršćanski kralj i sve kršćanske vlade može budu zajedno. Neka Evropa i Amerika skupa budu zajedno. Neka oni uzimaju sve ovi velike, ovi bogati ljudi. Neka oni budu zajedno sa velikim što imaju veliki moć. I oni, ako budu svi zajedno u jedne strane, a na druge strane budem ja se kunem sa Bogom da oni svi će biti, oni će dobiti poraz. I Allah će slušati moje dove i preko moje planove. Allah će uništiti njihove sve zlo planove i ako Bog da kroz mene i kroz moje učenike i kroz moje sledbenike
Islam će dobiti pobjeda i ljudi u svijetu će saznati istinit časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I zbog časni poslanik mi bi onda dobili taj čast za Islam i Allah neće ostaviti nama dok Allah ne ispuni svoje ovo riječi i dok ime od Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ne stigne do kraja svijeta i dok svijet ne prihvati, ne prizna da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je živ poslanik, zato što njegova poruka je živa. I isto kada je on ponekad slavio Bajram i onda on kada drži govor i rekao, ljudi kada dolazi oni mene pozdravi za Bajram, neko donesi poklon za mene, ali šta ovo vrijedi kod mene? I za mene će biti tada Bajram i radost kada svijet prizna Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kada cijeli svijet prihvati Islam i većina dio prihvati Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, i tada će biti Bajram za mene, tada će biti radost za mene. Zato trudite da uspijete za ovo i vidite kako može da od jedno malo mjesto jedan čovjek tako priča i oni koji slušaju, oni nisu bili bogati, oni su bili siromašni ljudi, ali oni su znali ako Allah stavio ovo odgovornost na naše leđa i na naše ramen, mi ćemo nositi, mi ćemo uzeti odgovornost radi Islam i radi časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I tako ovo sada su već stavljene temelj u širom svijetu. Iako mi ne gledamo, možda mi gledamo jedan dio za pobjeda Islama. Naš djece ili njihove djece, sigurno inšallah, oni će gledati. Allah ima svoj način kako bi on pomagao Islam. Ali na ovo doba muslimani, oni su pogrešili, oni nisu prihvatili imamovog doba i Allah i poslanik sallallahu alejhi ve sellem nama naredio da pobjeda Islama je povezana sa običanim Mesija alejhi selam. I dok oni ne slijedi njega, oni treba da čekaju. I ako bi oni prihvatili, onda inšallah naša snaga će biti velika i mi možemo da brzo pobjedimo za Islam, ali ovo će biti duhovna pobjeda. Mi nećemo skinuti neke glave, mi nećemo ubiti neki ljudi radi Islama, nego mi ćemo dati poruka Islama i živit ćemo njihove duše. Neka Allah nam pomaže. Allahumma amin.